Poštovani gledaoci, dobrodošli u Diskurs. Moj današnji sagovornik jedan je od najmlađih načelnika ikada biranih u Republici Srpskoj. A u narednim minutima pažnju ćemo posvetiti upravo opštini Pelagićevo. Razgovarat ćemo o tome šta se radilo, šta se radi i šta će se tek raditi. Na moje veliko zadovoljstvo, moj današnji sagovornik je načelnik opštine Pelagićevo, gospodin Slavko Tešić. Gospodine Tešić, dobro vam večer i dobro mi došli. Dobro večer, pozdrav za vas i za vaše gledalce. Hvala vam. Evo, ukoliko bismo se osvrnuli na nekoliko godina unazad, onog momenta kada ste preuzeli mandat načelnika opštine Pelagićevo, bili ste jedan od najmlađih načelnika ikada biranih u Republici Srpskoj. I već tada na toj poziciji dočekali su vas veliki izazov. I od tada do danas, ono i čemu sami svjedočimo, opština Pelagićevo je prošla kroz niz konkretnih promjena. Kako vi danas sa ove vremenske distance gledate na taj vaš početak aktivnog političkog djelovanja? Pa prije svega ja moram da napomenem ili da kažem da neki aktivni moj početak političkog djelovanja seže još od 2012. godine i prve kandidature za odbornika. Nakon toga 2016. godine sam postao najmlađi predsjednik Skupštine opštine Pelagićevo i u tom nekom periodu 2 do 3 godine pokušao na neki način u saradnji sa republičkim institucijama, prije svega sa predsjednikom vlade, sa kabinetom predsjednika Republike Srpske, sa cijelom vladom Republike Srpske, da određen dio projekata uradim u Pelagićevu i u tom periodu bih morao da istaknem izgradnju zgrade ambulante porodične medicine gdje smo uspjeli da obezbijedimo sredstva od vlade Srbije, rekonstrukciju trga 9. januar, rekonstrukciju stare škole i još niz projekata koji su urađeni do 2019. godine. Te famozne 2019. godine vjerovatno nekom nije odgovarala politika Saveza nezavisnih socijaldemokrata, ja sam smijenjen sa pozicije predsjednika Skupštine i već tada je polako Pelagićevo ulazilo u tu predizbornu kampanju za lokalne izbore 2020. I nakon moje pobjede 2020. godine čitave koalicije koja je podržala moju kandidaturu, jedan turbulentan period je bio od samog izbora na mjesto načelnika. Jedna činjenica koju mogu da kažem, dobro se sjećam tog prvog dana na mjestu načelnika, kada dođeš sa 27 godina da upravljaš, da rukovodiš sa cijelom lokalnom zajednicom, na računu opštine te sačeka 9.000 maraka i opomene za isključenje struje 23.000, dug prema poreskoj upravi preko 40.000, znači opština je bila u samom kolapsu, ali evo ja i ovu priliku ću iskoristiti da se zahvalim svojim saradnicima prvobitno, a također i vlade Republike Srpske gdje smo mi nakon takvih turbulentnih dana evo došli danas u 2026. godinu da je opština Pelagićevo veoma likvidna, da je na 2,8% zaduženosti, gdje je jedna od najmanje zaduženih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj i da možda u ovom trenutku imamo 30 do 40.000 maraka tekućih obaveza prema dobavljačima. Znači, sa sigurnošću mogu reći da smo jedna od najlikvidnijih lokalnih zajednica, ali opet moram reći, zahvaljujući saradnicima, zahvaljujući jednoj odgovornoj politici i zahvaljujući pomoći vlade Republike Srpske i viših institucija vlasti. Evo, kako ste i sami naveli, vaš politički put je krenuo već negdje od davne 2012. godine i evo kada se osvrnemo na današnje vrijeme i na današnje generacije, zaista su rijetki slučajevi da neko tako mlad preuzme odgovornost prvog čovjeka jedne opštine, a u vašem slučaju do toga svakako nije došlo preko noći. Gledajući na vaš aktivizam kroz Savez nezavisnih socijaldemokrata, preko rada sa mladima, u jednom momentu ste bili predsjednik aktiva mladih unutar opštinskog odbora Pelagićevo, pa sve do pozicije načelnika. Koliko je upravo jedan takav razvojni put zapravo bio značajan da danas sigurno i odgovorno vodite jednu malu, ali i tekako frekventnu opštinu kako Pelagićevo jeste? Pa zasigurno sam taj step by step korak u politici je uticao na sve ovo. Ipak je drugačije kad se prođe od najniže grane vlasti, od mjesne zajednice, da kažemo, što se tiče lokalne zajednice, ili od stranačkih struktura, od samog članstva u mladim SNSD-a pa do člana glavnog odbora i svih drugih funkcija koje trenutno obavljam unutar SNSD-a ili u samoj opštini, kao što ste rekli. Sve to na neki način ja od malih nogu sam želio i znao šta želim, a to je da se na neki način bavim politikom i da pomognem svojoj lokalnoj zajednici. Ima jedna anegdota gdje kažu da sam ja dijete Saveza nezavisnih socijaldemokrata i mnogi koji me znaju zbog čega je to tako. Od nekih mladih 12. 13. godine non stop sam dosađivao starijim kolegama da
da sam tu, da slušam, Bili ste proaktivni. Da, pa evo moja prva izborna kampanja koju se sjećam 100% je 2006. i veličanstvena pobjeda Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Jasno. Evo, ja kao čovjek iz medija, pa ako se osvrnem i kao posmatrač, ali i kao građanin opštine Pelagićevo, izgradnja vrtića u Pelagićevu je zaista bila projekat koji je prošao kroz niz velikih izazova. Od problema sa izvođačima, preko dodatnih radova, pa sve do nekako velike ili možda u jednom momentu i nepotrebno velike pažnje javnosti. A evo danas, kada smo svjedoci i kada je jasno da se radovi privode kraju, možemo li reći da je upravo izgradnja vrtića u Pelagićevu dokaz da kada jedna lokalna zajednica odluči da ide u jedan takav veliki projekat, što svakako možemo reći da je izgradnja vrtića u Pelagićevu bila i istorijski projekat za opštinu Pelagićevo, pokazala je negdje u suštini svoju odlučnost da bez obzira i na sve pritiske koji su do vas dolazili sa različitih strana, ipak istraje u svojoj namjeri, a na korist svih građana, koji su, evo, nadam se, do sada već prepoznali značaj tog projekta. Dobro ste to rekli i hvala vam. Kao načelnik opštine i čitava komponenta vlasti, 100% smo odlučili da ćemo izgraditi taj vrtić. Malo je duža priča, ali morat ću da se vratim. U izbornoj kampanji 2020. godine obećao sam 4 stvari. Besplatan prevoz srednjoškolaca u Brčko distrikt, besplatne udžbenike za sve osnovce, pomoć poljoprivrednim proizvođačima i izgradnju vrtića. Upravo zbog toga, sve te prve 3 stvari naravno da smo uradili u prvoj godini mandata 2021. godine i one su i dan danas na snazi. 2022. smo krenuli u izgradnju vrtića. Ja sam rekao skoro da ako treba prihvatam jednu dozu odgovornosti na nekakav način što vrtić još nije završen. Vjerovatno možda sam bio malo popustljivi prema određenim saradnicima u opštini Pelagićevo, ali nepotrebno je se digla ta medijska pompa iz ove perspektive kad je sve prošlo, kad evo mi imamo i danas izvođača radova koji radi na završetku vrtića, meni je drago. Drago mi je baš zbog toga što imam priliku da demantujem sve te spinove koji su bili po pitanju vrtića i od famozne veš mašine, pa onda ja stvarno sam tražio od saradnika pa mi dođu pokažu da veš mašina ima i skupljih i jeftinijih. I jednostavno mi smo postali popularni, ja sam se provlačio kroz sve medije, ali vrtić se gradi, mi sredstva imamo obezbijeđena. Nažalost, na posljednjoj sjednici lokalnog parlamenta isplivale su možda i očiti razlozi za sve ovo, gdje Srpska demokratska stranka traži da Skupština opštine donese zaključak o obustavi gradnje vrtića iz samo njima znanih razloga, a oni to traže mjesec dana nakon zvaničnog saopštenja tužilaštva Republike Srpske, gdje su prikupljali informacije i gdje su javno, jasno, decidno rekli da ni u jednom trenutku nije bilo zloupotrebe službenog položaja, nije bilo kršenja javnih nabavki i da je sve, da kažem, prostim narodnim jezikom, sve u redu sa izgradnjom vrtića na području opštine Pelagićevo. Mi smo imali taj problem sa izvođačem, gdje je u saradnji sa pravobraniocem Republike Srpske, mi ćemo ući u taj spor sa prošlim izvođačem po pitanju probijanja rokova i tako dalje i tako dalje. Ali ono što je najbitnije da ja sa ovog mjesta mogu da kažem, u septembru, ako Bog da, djeca će biti u vrtiću u opštini Pelagićevo. Ono što je također bitno, da ćemo u saradnji sa vladom Republike Srpske, koja će subvencionisati boravak djece u vrtiću, ili tačnije rečeno vlada Republike Srpske će plaćati sve zaposlene koji rade u vrtiću. Mi ćemo moći da imamo vjerovatno jedne od najnižih cijena boravka djece u čitavom okruženju ovdje Posavine i ovog dijela Republike Srpske. Jasno, to je jako lijepo. Evo i sami ste naveli da će vlada Republike Srpske subvencionisati boravak djece u vrtiću, ali i plate zaposlenih. U političkom smislu se negdje vrlo često govori o značaju kontinuiteta i stabilnosti u vođenju jedne lokalne zajednice. Koliko je zapravo za Pelagićevo bilo značajno to što pored lokalne podrške koju imate kroz Savez nezavisnih socijaldemokrata, zaista imate, evo i kako ste sami naveli, veliku podršku i na republičkom nivou, posebno kada je riječ o izgradnji zaista značajnih infrastrukturnih projekata za Pelagićevo? Pa vidite, nijedna lokalna zajednica u Republici Srpskoj ne može da napreduje bez saradnje sa
vladom Republike Srpske. I to je jedan logičan slijed događaja. A kamoli manje lokalne zajednice kao što je Pelagićevo, ali Pelagićevo koje je na geostrateški veoma bitnom mjestu za Republiku Srpsku i ja uvijek volim to da ističem. Pelagićevo zajedno sa opštinom Donji Žabar, sa Brčkom, sa Šamcom, mi čuvamo koridor. Mi smo ta žila kucavica Republike Srpske i zbog toga mi je drago što je rukovodstvo Republike Srpske, rukovodstvo Saveza nezavisnih socijaldemokrata prepoznalo da na taj način svim silama se moramo truditi da zadržimo sve jednog stanovnika na području naših lokalnih zajednica, jer mi smo svi svjedoci trenda iseljavanja ljudi, trenda manjeg broja mladih, samo uz pronatalitetnu politiku, uz podršku infrastrukturi, uz izgradnju vrtića, uz obnovu, izgradnju vodovoda, kanalizacije i ostalih infrastrukturnih projekata, mi možemo zajedno sa vladom Republike Srpske da sačuvamo stanovništvo u našim lokalnim zajednicama, a samim tim da sačuvamo i našu Republiku Srpsku. Evo negdje ste i sami naveli po pitanju trenda odlazaka mladih ljudi sa ovih prostora, obzirom da ste čovjek koji je sveprisutan među građanima, ja bih rekao više nego u toj administraciji i unutar kancelarije. Da li negdje razgovarate kakvi su njihovi zahtjevi kada je u pitanju život ovdje? Pa ja, nažalost, u razgovoru sa mnogim građanima smatram jednostavno da je to na neki način doskora bilo postalo in da se ode u inostranstvo. Mi smo mlađi ljudi, ali u razgovoru sa starijim ljudima oni vole da istaknu da nekih 70. godina je također bio trend iseljavanja sa naših prostora. Ali imali smo tada jednu sreću da je se rađalo više djece i da se to nije osjetilo na taj način. Mi moramo biti realni i reći da je uvijek bilo, migracije su uvijek bile prisutne, ali na nama koji nosimo lokalnu vlast moramo da obezbijedimo da što više mogućnost mladim bračnim parovima, mladim ljudima da ostanu, oni koji su ostali, da na neki način, evo vidio sam da je opština Šeković i uvela jednu mjeru gdje subvencioniše povratak mladih ljudi iz inostranstva na području svoje opštine, već mogu da najavim da se uveliko o tome razgovara na području opštine Pelagić i da ćemo sigurno od 1.1.2027. imati jednu mjeru koja će biti jedan mali vid pomoći porodicama koje odluče da se vrate iz inostranstva u opštinu Pelagiću. Evo, ja već sad znam, kao što je rekli u razgovoru, da od sljedeće godine 2 porodice sa ukupno 6 djece se vraćaju iz Austrije u opštinu Pelagićevo. Lokalna zajednica, ja kao načelnik, ćemo se truditi sve što je u našoj mogućnosti da im izađemo u susret i da ljudi se osjete da su se vratili u svoje Pelagiće, u svoju Republiku Srpsku, na vjekovno ognjište naših očeva i djedova. Jako lijepo rečeno i evo, ja se nadam da to neće biti samo 2 porodice, kako ste sami naveli. Evo, dotakli smo se možda nekih od najvažnijih projekata realizovanih na teritoriji opštine Pelagićevo, ali ono što nam je svima jasno jeste da nijedna lokalna zajednica ne može funkcionisati izolovano. Koliko je, evo vama lično, ali i za sve ono što radite, zapravo važno da Republika Srpska i u ovom predizbornom periodu zadrži tu jednu političku stabilnost i jedan snažan i jedinstven pravac daljeg djelovanja? Zasigurno da bilo kakve turbulencije bilo gdje u svijetu, a kamo u Republici Srpskoj, utiču i na život običnog građanina u bilo kojem dijelu Republike Srpske. Ja sad moram reći, možda biti malo i subjektivan, ali mislim da je to realnost, zahvaljujući politici predsjednika Dodika, gdje se Republika Srpska, isto kao što je Pelagićevo manja lokalna zajednica, mi znamo da je i Republika Srpska jedna manja država naša na Balkanu, uspjela da pozicionira u velikim igrama istoka i zapada. Same posjete koje smo imali u proteklih 10 dana od visokih funkcionera američke administracije do naše braće iz Ruske federacije pokazuju da Republika Srpska je veoma bitna na geostrateškom položaju i u cijelom svijetu. Tako da svaki vid turbulencija koje pokušavaju, nažalost, da izazovu određene političari, ne želim da ih pominjem, treba da znaju da to loše utiče na običnog čovjeka, da to loše utiče na razmišljanje ljudi. Mi imamo jednu medijsku kuću u Republici Srpskoj koju, kad pogledaš možda jutarnji program ili drugi dnevnik, čovjeku ništa ne preostane nego da uzme i da se iseli iz ove države. Nije sve tako crno u Republici Srpskoj, odgovorno tvrdim, treba izaći među narod, svi ti političari koji se zatvaraju u kancelarije i zaista među narod osjete i ono što je dobro, naravno ima i negativnih strana, ali treba mi mladi ljudi iz svih političkih stranaka da pokušamo da imamo jedan kodeks ponašanja, da
ne crnimo samo sve u ovoj državi, moramo da čuvamo Republiku Srpsku, kao što sam malo prije rekao, preko 20.000 ljudi je dalo život za Republiku Srpsku. Nemojte da mi, mlade generacije, upropastimo ono što su naši djedovi stvarali. Tako je. A evo, kako sami ste naveli, mlade ljude, koliko su mladi ljudi danas proaktivni i prisutni u politici? Evo, ako samo gledamo Pelagićevo ili uopšte na Republiku Srpsku, koliko su zapravo, da kažem, uključeni u neki proces donošenja odluka? Možda ne direktno, ali iznošenjem nekakvog svog stava svakako da mogu doprinijeti nekakvom kreiranju javnog mijenja. Samo Pelagićevo kao Pelagićevo došlo je do jedne smjene generacije u proteklim godinama. Evo mi sad imamo ispod 35 godina, većinu funkcionera, skoro pola funkcionera u samoj lokalnoj zajednici, toliko je bilo i u prošlom mandatu. I sviđa mi se podmlađivanje u svim političkim partijama, evo, koji trenutno djeluju u opštini Pelagić i u poziciji i u opoziciji. Sigurno je to jedna poruka da su mladi spremni da preuzmu odgovornost za vođenje kako lokalne zajednice, tako i cijele Republike. Imamo tu, naravno, sticaj okolnosti slučaja i u čitavoj Republici Srpskoj, evo da gospodin Stani Vuković, koji je moje godište, je preuzeo jednu cijelu političku stranku da vodi, i sigurno da možda mi više nismo toliko mladi ljudi, pa se nama čini da mladi već dosta preuzmaju funkcije, ali evo, suma sumarum, opština Pelagićevo daje priliku mladim ljudima, pokušava u razgovor s mladim ljudima da uvede neke nove mjere i samo to onda utiče i na njihovo uključivanje u čitav javni život opštine Pelagić. Jasno, jasno. Evo, obzirom da smo se približili možda već i samom kraju emisije, za kraj bih vas pitao, evo, kakvu poruku biste poslali svim građanima opštine Pelagićevo, posebno pred ove izuzetno važne izbore? I kakva je to vizija Republike Srpske kojoj Pelagićevo na čelu sa vama teži i u kojoj vidi svoju sigurnu budućnost u godinama koji su pred nama? Ja sad moram biti oprezan da ne bilo preuranjena kampanja za naredne opšte izbore, ali narod Pelagićeva zna komu je pomogao u čitavom proteklom periodu. Narod Pelagićeva zna da je predsjednik Dodik prisutan na području opštine Pelagićevo, da svojim autoritetom, svojim zalaganjem za Pelagićevo doprinosi razvoju većine projekata, to je svih projekata na području naše opštine, i uopšte ne sumnjam da će narod Pelagićeva i 2026. oktobru dati podršku Savezu nezavisnih socijaldemokrata. A zašto dati podršku Savezu nezavisnih socijaldemokrata? Rukovodstvo SNSD-a i samim tim rukovodstvo Republike Srpske je uspjelo u protekle 2-3 godine da izdrži sve napade, prvenstveno od strane evropskih sila, kakve su Njemačka, Velika Britanija, ali zato, opet se vraćamo na mladi ljudi, ja imam jednu potrebu da kažem i da poručim u ime mladih, evo, iz opštine Pelagićevo, ako treba i to Njemačkoj. 1914. su nas napali, slomili su zube. 1941. su nas napali, slomili su zube. Napali su nas i sada u liku Kristijana Šmita, ali evo, činjenica da će slomiti zube, da će otići Kristijan Šmit, a da će Republika Srpska ostati jaka i stabilna, i ako Bog da u narodnom periodu što nezavisnija, da bi mogla da provodi svoju politiku. Hvala vam. Jako lijepo rečeno i hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila je to još jedna epizoda emisije Diskurs. Do idućeg gledanja, prijatno večer.